Assalamu alaikum i dobroveče. Izvijesti izdvajamo. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona potpisala ugovore vrijedne 500.000 km. 374.897 km podrške poljoprivrednoj proizvodnji iz vlade kantona. Radnici Rud Stroja nastavljaju borbu za svoja radna mjesta. U subotu potpuna obustava saobraćaja na dijelu gradske saobraćajnice. Danas su u vladi Zeničko-Dobojskog kantona potpisani ugovori po programu podrške razvoju konkurentnosti i privrede. Ovim programom vlada sredstvima u visini od 500.000 km sufinansira projekte zapošljavanja nove radne snage i modernizaciju opreme za 21 firmu sa područja ovog kantona. Riječ je o pilot projektu Ministarstva za privredu Zeničko-Dobojskog kantona kojim se podstiče napredak proizvodnih djelatnosti, preduzeća koja se bave preradom kože, drveta i metala. Sredstva koja će dobiti, privrednici će investirati u obuku nove radne snage, nabavku opreme, kontrolu kvalitete ili na promociju i sajmove, a sve će to doprinijeti povećanju njihovih kapaciteta i boljem položaju na domaćem, ali i ino tržištu. Mi smo proizvodnja radnih odijela iz Tešnja, osnovani smo 2001. godine, firma je započela sa 5 radnika, danas imamo 32 zaposlenika i imamo tendenciju rasta, znači očekujemo, zapravo tražimo 10 novih zaposlenika. Mi izvozimo nekih 30% u zemlje Evropske unije. Firma nije nikad aplicirala ovako nešto i ovo je prvi puta. Nama veoma znači zato što ćemo mi svoje starije mašine još od osnivanja uspjeti zamijeniti sa novim svjetskim koje će nam podići produktivnost za 30%. Što bi se reklo, postaćemo konkurentniji na našem tržištu, a i moćemo se mjeriti sa svjetskim firmama. Moja firma zapošljava trenutno ukupno 600 ljudi, od kojih je oko 200-tinjak u Bosni i Hercegovini, a ostali su u hrvatskim tvrtkama, građevini i metalnoj industriji. Evo ja sam danas ovdje da potpišem taj ugovor za ovu potporu, kupio sam jedan kran. Ja imam tvrtku koja se bavi metalnom industrijom i uz potporu Ministarstva gospodarstva na federaciji Ministarstva gospodarstva u Zidok županije kupimo poneki stroj. Cilj ovog projekta je jačanje konkurentnosti preduzeća, ali i ukupnog privrednog razvoja Zeničko-Dobojskog kantona. Sufinansiranjem razvojnih projekata, vlada ovog kantona nastoji zadržati lidersku poziciju u industrijskoj proizvodnji i ostvarenom izvozu. Vrijednost predloženih projekata je 1.800.000 konvertibilnih maraka, s tim da je vlada sufinansira u iznosu od 500.000 konvertibilnih maraka ove projekte, otvorit će se nova 43 radna mjesta, tako da i u narednom periodu Ministarstvo privrede i vlada će nastojati da stvara što povoljniji poslovni ambijent. Mi smo praktično uz pomoć ovih malih i srednjih preduzeća kičmu razvoja Bosne i Hercegovine. Dakle, nastojanje da ona sredstva budžetska za koja smatramo da trebaju ići u poticaje, mi dodjeljujemo na jedan transparentan način preduzećima za koja cijenimo da su profitabilne, da će podići ekonomiju Zeničko-Dobojskog kantona. Evo, kao što ste vidjeli, to je pitanje kvaliteta, pitanje produktivnosti, pitanje prekvalifikacije radnika. Kako ističu iz resornog ministarstva, novac će firmama biti uplaćen do kraja ovog mjeseca. Također, najavljeno je da će u prijedlogu budžeta za 2019. godinu za ovu namjenu biti opredijeljen i veći iznos od ovogodišnjih 500.000 konvertibilnih maraka. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona donijela je danas odluku o odobravanju 374.897 km na ime podrške poljoprivrednoj proizvodnji u plastenicima i staklenicima. Time je Ministarstvo za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu Zeničko-Dobojskog kantona uspješno realizovalo jednu od značajnijih tačaka programa poticaja u poljoprivredi za 2018. godinu.
Na javni poziv pristigao je 91 zahtjev za ostvarivanje prava na novčanu podršku proizvođača iz općina Usora, Tešanj, Maglaj, Zavidović, Žepče, Zenica, Kakanj, Visoko, Breza i Olovo. Nakon provedenih provjera od strane ministarstva utvrđeno je da svi proizvođači koji su aplicirali ispunjavaju propisane uslove, te im je u skladu sa kriterijima odobren poticaj za ovu vrstu poljoprivredne proizvodnje. Uvažavajući brojne prednosti ovog načina proizvodnje u odnosu na druge, počevši od zdravstvenih pa do ekonomskih, opredjeljenje ovog ministarstva u nekoliko prethodnih godina bilo je da se poljoprivredna proizvodnja u plastenicima i staklenicima intenzivira, pa je u tom cilju planiran veći iznos novčanih podsticaja za 2018. godinu u odnosu na prethodnu godinu, kao i stručna podrška subjektima koji se odluče proizvoditi na ovaj način. Stoga će Ministarstvo za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu Zeničko-Dobojskog kantona i u narednom periodu raditi na stvaranju dobrih uslova za bavljenje poljoprivrednom proizvodnjom, a time i većem zapošljavanju i stvaranju boljih uslova života, poručeno iz Ministarstva za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu Zeničko-Dobojskog kantona. Nekadašnji radnici, sada povjerioci Rudstroja i tokom stečajnog postupka, ne odustaju od borbe za očuvanje svoje firme i svojih radnih mjesta. Nezadovoljni radom stečajne uprave traže njenu smjenu i iznalaze nova rješenja za ponovno pokretanje proizvodnje u ovom donedavno perspektivnom privrednom subjektu. Za godinu i po dana koliko u Rudstroju traje stečajni postupak, ništa se nije promijenilo. Kako kažu, u odboru povjerilaca nema pomaka niti volje kod stečajne uprave da se u Rudstroju ponovno pokrene proizvodnja i aktivira preko 100 radnih mjesta. Iz tog razloga odbor povjerilaca će od stečajnog sudije tražiti smjenu stečajnog upravnika. Rudstroj je jedinstvena firma u Bosni i Hercegovini gdje je stečajni upravnik ušao gdje je firma radila, znači gdje ništa ne fali. Od brusilce, bušilce, aparata za varenje, pa dalje tokarski strojeva. Znači, radnice su svjesno vratili. Ništa nije devastirano. Šta je trebao uraditi? Trebao je samo polako, ne odmah, ali polako vraćati Rudstroj u život. Međutim, on je po ustaljenoj šemi stečajnih upravnika istjera radnike na cestu, u mrtvi, razvuci i radi šta hoće. I to nećemo dozvoliti, zato smo i donijeli odluku da se uputi zahtjev stečajnom sudi za njegovu smjenu. Borba radnika za očuvanje Rudstroja traje već godinama i radnici su u zakonskim rješenjima konstantno tražili mogućnosti za pokretanje proizvodnje i nudili su brojna rješenja. Međutim, tu je zakazala lokalna zajednica, kantonalna zajednica, svi su zakazali. Zašto? Ako kažemo da je Rudstroj na takvoj poziciji, gdje sam ja lično u vladi i u elektroprivredi predlagu da Rudstroj uđe kao zavisno društvo za održavanje rudnika i termoelektrana, jer pozicija samog Rudstroja je takva da se u krugu od 50 km nalaze 4 rudnika, to su Breza, Bila, Zenica, Kakanj i termoelektrana. Međutim, tu našu ideju je vlada pretvorila u djelo s tim što su uzeli TTU Tuzlu, a nisu u Rudstroj. Tešku situaciju radnika Rudstroja dodatno otežava činjenica da u ovom trenutku ostaju i bez naknada koje su u proteklom periodu primali po osnovu nezaposlenosti. Radnici su jadni i žalosni. Nakon neko 10 godina, neko 20, 30, 35 godina mi smo izbačeni na cestu. Uspjeli smo nekako da se uplati taj porez za nezaposlene da bi ostvarivali tu novčanu naknadu iz Zavoda za zapošljavanje, međutim, ta novčana naknada prestaje, ona nije vječna.
U nastavku svoje borbe radnici, odnosno povjerioci, uskoro će održati skupštinu na kojoj će iznijeti svoje prijedloge za rješavanje statusa radnika, odnosno pokretanje proizvodnje, za što postoje svi potrebni uslovi. Čeka se i očitovanje Vlade Federacije o zbrinjavanju 20 radnika koji pravo na penziju ne mogu ostvariti zbog neuplaćenih doprinosa. Zavod za planiranje i izgradnju općine Kakanj obavještava građane da će u subotu 15.9.2018. godine biti izvršena izrada habajućeg i zaštitnog sloja bituminiziranog betona na glavnoj gradskoj saobraćajnici, na dionici od kružnog toka kod pekare Delibašić do objekta kafe Kapone. Shodno tome, u petak 14.9.2018. godine je planirano pranje kompletne saobraćajnice te špricanje podloge bitumenskom emulzijom. Da bi izvršili gore navedeno, a s obzirom da je na snazi totalna obustava saobraćaja na navedenoj dionici, mole se građani da motorna vozila sklone sa gradilišta prije 14.9.2018. godine, to jest danas ili večeras. Sva motorna vozila koja ostanu parkirana iz bilo kojih razloga na gradilištu će biti evidentirana, a njihovi vlasnici propisno sankcionisani od strane policijske stanice Kakanj, te društvo Trgošped d.o.o. Kakanj neće odgovarati za bilo kakva oštećenja na motornim vozilima. Počeli su radovi na asfaltiranju dionice ceste Brežani-Bištrani. Ukupna vrijednost radova koje finansira općina Kakanj iznosi 65.000 km. Osnovna škola Ahmed Muradbegović Stranjani dobila je novo školsko igralište, za čiju je izgradnju sredstva u iznosu od 45.000 maraka obezbijedila vlada Zeničko-Dobojskog kantona. Završeno je asfaltiranje podloge, a preostalo je još da se iscrtaju sportski tereni te postave i golovi za nogomet i koševi. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona je u osnovnoj školi Ahmed Muradbegović u protekle dvije godine uložila 230.000 maraka. Pripremljen je i projekat rekonstrukcije krova, zamjene stolarije i utopljavanja fasadi na zgradi centralne škole u Stranjanima, a planirano je da se s tim projektom započne naredne godine. U Zeničkom naselju Nemila izvršena je primopredaja doniranog vatrogasnog vozila za potrebe dobrovoljnog vatrogasnog društva Zenica. Ključeve vozila gradonačelniku Zenice uručio je član dobrovoljnog vatrogasnog društva iz Obervejdena. Radi se o kombi vozilu marke Volkswagen opremljenom savremenom opremom i namijenjenom za saobraćajne i druge slične tehničke intervencije. Rezultat je to nastavka uspješne saradnje koja je počela prije nekoliko godina između DVD-a iz Zenice i mjesta Obervejden. Na osnovu rješenja o ispunjavanju uvjeta rada i izvođenje programa za osnovno obrazovanje odraslih u javnoj ustanovi Osnovna škola Kulin Ban Visoko, Zakona o obrazovanju odraslih Zeničko-Dobojskog kantona, obavještenja Ministarstva za obrazovanje, nauku, kulturu i sport i odluke školskog odbora o raspisivanju javnog konkursa za osnovno obrazovanje odraslih u školskoj 2018-2019. Osnovna škola Kulin Ban Visoko raspisala je javni konkurs za upis polaznika u programe formalnog obrazovanja osnovnog obrazovanja odraslih za školsku 2018-2019. godinu. Toliko u vijestima, hvala na pažnji i doviđenja.